Prema programu obilježavanja 4 autobusa će sa građanima iz Bijeljine za Tuzlu krenuti u 8 časova ispred Saborne crkve u Bijeljini. Na Brčanskoj Malti u Tuzli od 10 časova predviđena je mirna šetnja sa cvijećem i vjerski pomen. Nakon toga planiram povratak u Bijeljinu na gradsko groblje Pučile, gdje će kod spomen kosturnice u 12.30 časova biti služen parastos i položeni vijenci i cvijeće. Želimo da pozovemo građane ovim putem da nam se pridruže, da ovaj historijski događaj obilježimo kako oni zaslužuje. Obilježavajući stradanje pripadnika JNA u Tuzlanskoj koloni, cilj nam je da se sjetimo naše poginule braće i nevino postradalih vojnika i da im odamo počast, rekao je predsjednik Boračke organizacije Srpske. Obilježavanje ovog značajnog datuma za cilj, za svrhu ima i da ukažemo na to ko je na prostorima bivše iz Socijalističke federativne republike Jugoslavije i Socijalističke republike Bosne i Hercegovine započeo rat i ko su bili prve žrtve, a ko su bili agresori. Nakon dešavanja u Sijekovcu, nakon dešavanja u Sarajevu, Dobrojevačkoj ulici, stradanja pripadnika Jugoslovenske narodne armije, desilo se stradanje pripadnika Jugoslovenske narodne armije, nedužnih vojnika i u Tuzli, u Tuzlanskoj koloni 15. maja 1992. godine. Agresiju nisu izvršili Srbi, Srbi su ovdje bili žrtve. U sva tri događaja agresor su bili paravojne formacije hrvatskog naroda i paravojne formacije muslimanskog naroda, a žrtve su bili Srbi. To je sigurno činjenica i argument onaj ko želi da ga razumije. Poslije ovih događaja uslijedio je, kaže Ostojić, egzodus srpskog naroda prvo iz Broda, pa zatim iz Sarajeva i iz Tuzle. Svrha obilježavanja ovog značajnog datuma je, kaže on, i da se ukaže na apsurdnost pravosudnog sistema Bosne i Hercegovine, koji je, kako je rekao Ostojić, produžena ruka Haškog tribunala. Ako uzmemo činjenicu da je trenutno negdje 140 ljudi iz reda Vojske Republike Srpske, političkog rukovodstva Republike Srpske u kazamatima, što na području Bosne i Hercegovine, što na području zapadne Europe, da je u fazi optužbe trenutno 230 ljudi sa tendencijom da će ih biti još više. Te činjenice dovoljno pokazuju da postoji jedna projekcija kojim želi da se stvori narativ i da se stvori ubjeđenje da su mi kao Srbi ovdje bili agresorska vojska, a druga dva naroda da su bile žrtve, samim tim da se negira postojanje Republike Srpske kao međunarodno priznate tvorevine. Moraju da se nađu neki instrumenti, neke metode da se stane u kraj ovakvom nakaradnom i apsurdnom pravosudnom sistemu Bosne i Hercegovine. Rekao bi da je pravosudni sistem Bosne i Hercegovine toliko apsurdan koliko je apsurdna i država u kojoj živi. Napad na 92. motorizovanu brigadu JNA, koja se u dogovoru sa vlastima Tuzle mirno povlačila iz kasarne Husinska buna, izvršen je iz zasjede. Ubijena su 54 vojnika, 78 ranjen, dok su 44 zarobljena, od kojih su petorica kasnije ubijena, a ostali su zlostavljani i mučeni.